Montenegro. Luksuzna marina za jahte nastala je na ostacima nekadašnje baze mornarice Jugoslavenske narodne armije u Tivtu. Ovdje su strani investitori izgradili i 7 stambenih zgrada, hotel, oko 50 restorana, barova i butika. Objekti su građeni prema standardima visoke klase i prodaju se bogatoj klijenteli, a među kupcima je bio i Fahrudin Radončić. Za 2 godine je stekao 4 luksuzna apartmana vrijedna 9 miliona maraka. Dio novca za ova ulaganja crpio je iz firmi Avaz i Avaz-Roto Press, koje je sredinom 2012. godine ustupio ili prodao supruzi Azri, od koje se sporazumno razveo nakon skoro 2 decenije braka. Azri Radončić je pripalo preduzeće Avaz, dionice štamparskog preduzeća Gik Oko i 2-etažni stan u Importane centru u Sarajevu. Radončić je dobio preduzeće Avaz-Roto Press u okviru kojeg se nalazi više medijskih izdanja, uključujući i list Dnevni Avaz. Pripale su mu i 2 kuće te veliki zemljišni posjedi u Vogošći. Međutim, samo 15 dana nakon podjele imovine, za 200 miliona maraka Radončić prodaje Avaz-Roto Press bivšoj supruzi, odnosno njenom preduzeću Avaz. Prema kupoprodajnom ugovoru, Radončić je novac trebao dobiti do kraja 2015. godine. Međutim, prema dostupnim podacima, do isteka ugovorenog roka on je naplatio svega 8,5 miliona maraka. Radončić je odbio govoriti za CIN. U intervju iz 2014. godine je rekao da više ne posjeduje ni jednu firmu. Iako je do kraja 2013. godine prema ugovoru trebao dobiti 68 miliona maraka, na njegov račun je uplaćeno svega 550 hiljada maraka. Podaci do kojih su došli novinari Centra za istraživačko novinarstvo pokazuju da Avazove isplate nisu pratile ugovorenu dinamiku nego potrebe Fahrudina Radončića. Stvari se bitno mijenjaju krajem 2014. godine nakon općih izbora na kojima je Radončić izgubio u utrci za predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Tada odlučuje kupiti prvi apartman u rezidenciji Teuta u kojoj je nekretnine već imalo nekoliko svjetskih bogataša, a Avaz mu za samo 11 dana u decembru uplaćuje 1.520.000 maraka. Apartman od 96 kvadratnih metara sa garažom Radončić je platio 1.330.000 maraka. 3 mjeseca kasnije ovu je nekretninu poklonio sinu Irhadu. Tokom 2015. godine Radončićeva ulaganja u imovinu u Crnoj Gori su porasla, a sve je pratio Avaz svojim uplatama. Nedugo nakon što je apartman u Teuti poklonio sinu, u susjednoj rezidencijalnoj vili Kseniji kupio je novi od 153 kvadratna metra i 3 parking mjesta za skoro 2 miliona i 100 hiljada maraka. U to vrijeme Avaz mu za nepune 2 sedmice uplaćuje oko 2 miliona maraka. Radončić je 2015. godine nastavio strastveno trošiti novac na nekretnine, ali i investirati u dionice u Crnoj Gori. Krajem augusta i početkom septembra Avaz je na Radončićev račun uplatio dodatna 2 miliona maraka koje on ulaže u dionice crnogorskog Telekoma. Isti mjesec Radončić kupuje i novi apartman od 351 kvadratni metar sa garažnim mjestom u vili Teuta. Vlasnik Nathaniel Rothschild, član najpoznatije bankarske porodice u svijetu, prodao mu je ovu nekretninu za skoro 4 miliona i 200 hiljada maraka. Rothschild je ovom nekretninom garantirao kredit koji je Radončić podigao u Crnoj Gori. Ovim kreditom Radončić je Rothschildu isplatio apartman, a banci je bio obavezan kredit vratiti do septembra 2016. godine. Međutim, banka je hipoteku povukla tek više od godinu dana po isteku roka za otplatu kredita. Nejasno je iz kojih izvora je ovaj kredit otplaćivao. Krajem 2016. godine Radončić prodaje apartman u rezidenciji Ksenija za skoro 2 miliona i 400 hiljada maraka. Nakon prodaje apartmana u Kseniji Radončić kupuje firmu PM 1.25 za 1 euro. Istog dana ova firma sklapa ugovor o kupovini apartmana od skoro 140 kvadratnih metara i garažom u rezidenciji Regent Pool Club Aqua, u čijem sastavu se nalazi veleljepni bazen. Vlasnici apartmana polažu pravo na privatne dijelove vrta, površine uz bazene i druge sadržaje koji se nalaze na preko 9.500 kvadrata i koji kupovinom postaju njihovo zajedničko vlasništvo. Iako formalno više nije bio vlasnik Avaz-Roto Pressa, dokumenti pokazuju da je Radončić zadržao pravo da utječe na bitne poslovne odluke u toj firmi.
Radončićev utjecaj na bivšu firmu nije se samo na ovome zadržao. Nakon zaključenja kupoprodajnog ugovora, on i Avaz potpisuju aneks ugovora kojim se pravda njegovo učešće u uređivanju novine i izboru kadrova. On se obavezao da će Avaz-Roto Pressu u narednih 5 godina besplatno davati konsultantske usluge o sadržaju i izgledu novinskih izdanja i izboru kadrova. Na ovaj način Radončić je izbjegao da se nađe u sukobu interesa, jer je u novembru 2012. godine imenovan za ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine. Nakon godinu i pol je smijenjen i postaje delegat Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine.